Na Zlatiboru je od prethodnih 5 godina vršeno merenje koncentracije polena od 24 alergene biljne vrste koje se dele na polene drveća, polene trava i polene korova. U 2017. godini su vršena merenja od 3. aprila do 6. novembra i rezultati govore da su na Zlatiboru izuzetno povoljni uslovi za boravak ljudi koji su alergični, naročito na ambroziju koja je najveći proizvođač polena. Monitoring pokazuje da u toku jedne godine, recimo, ima po 7000 polenovih zrna ambrozije, konkretno u Beogradu, a u tom godišnjem izveštaju Zlatibor ima oko 200-300 polenovih zrna. Ako Beograd ima 800 polenovih zrna u toku jednog dana, što je izuzetno važno, a granična vrednost je 15, Zlatibor u tom istom danu ima 3-4 polenova zrna. Znači, jasno je da je izuzetno povoljan zbog specifične mikroklime koja vlada na Zlatiboru. Ja stalno pominjem ove vaše rosne kiše koje operu vazduh od svih zagađenja u vazduhu pa i od polena. Prikupljeni podaci iz 25 gradova u Srbiji pomoću posebnih uređaja klopki se svakodnevno mogu proveriti na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine, a unose se i u registar Evropske organizacije za aerobiologiju. Koriste se da bi osobe kod kojih su otkrivene alergije mogle da planiraju svoje aktivnosti. Mi sada samo pomažemo da se ti simptomi smanje, da se smanji broj bolovanja, broj medikamentne terapije, da ljudi mogu prosto da malo migriraju u periodu kada su na određeni alergen alergični i tako poboljšaju svoj način života. Alergije predstavljaju hemijsku reakciju organizma na alergen, a to može biti i polen iako je prirodna supstanca. Državna agencija u sklopu svojih aktivnosti upozorava ugrožene ljude na koncentraciju polena, preporučuje blagovremeno uništavanje štetnih biljaka, a pitanje polena uvršteno je u Zakon o kvalitetu vazduha.